Meni je velika čast da je s nama Terry Reintke, koja je jedna od špicnih kandidata, to jest glavnih kandidata europskih zelenih za ove europarlamentarne izbore, odnosno za predsjednicu Europske komisije. Kao što znate, Možemo je u veljači pristupio europskim zelenima. Mi smo dobili na kongresu u Lyonu jednoglasnu podršku od svih delegata iz svih zemalja Europe koji imaju zelene stranke, tako da je jasno da kad postanemo europarlamentarna stranka, to ćemo sigurno postati nakon ovih izbora, jer znate da nam predviđa između jedan ili dva mjesta u Europskom parlamentu. Mi ćemo tamo djelovati u sklopu grupe europskih zelenih i boriti se za zelenu tranziciju, ali koja je u isto vrijeme socijalno pravedna. I ono što isto tako znate, da kao zelena stranka Možemo je jedina stranka u Hrvatskoj koja ima dvoje koordinatora, to smo Sandra Benčić i ja. Međutim, isto tako, to je model koji imaju mnoge zelene stranke u Europi, pa tako je, upravo su i Europski zeleni jedina europska stranka koja ima dva glavna kandidata, dva špicna kandidata. Imali smo nedavno Basa Eichhauta ovdje u Zagrebu, a evo, jako mi je drago da nam je iz Njemačke, ali ne samo iz Njemačke, jer Terry je trenutno u kampanji po cijeloj Europskoj uniji, došao Terry ovdje na završetku kampanje da nam da podršku, i to nam jako puno znači.